Do kraja godine trebalo bi da bude završena obilaznica oko Gornjeg Milanovca, koja će konačno izmestiti teški saobraćaj iz centra grada i spojiti ga najkraćom vezom sa autoputem Miloš Veliki. Ostvarenje tog projekta ovaj grad čeka decenijama. Milanovački privrednik Miroslav Radovanović svoje proizvodne kapacitete proširit će i na novu parcelu koju je već kupio pored nove saobraćajnice, smatrajući da je to odličan poslovni potez. Ušli smo u kupovinu tog jednog zemljišta od 3 hektara. Sad nemamo jasnu viziju šta ćemo graditi, ali to je na, kažem, par minuta do autoputa, tako da sigurno će imati neku namenu. Ovaj put otvara vrata gradnje nove industrijske zone, što znači otvaranje novih radnih mesta. Inače, gradnja obilaznice je najveća publička investicija u opštini Gornji Milanovac u poslednjih 60 godina. Prvenstveno, ovo je najznačajniji projekat koji se radi na teritoriji opštine Gornji Milanovac. Mi smo zahvalni Vladi Republike Srbije i predsedniku Aleksandru Vučiću koji nam je omogućio da Gornji Milanovac uopšte uđe u finansiranje od strane Republike za pristupnu saobraćajnicu. I ono što je značajno reći jeste da je već promet zemljišta na tom delu koje smo opredelili za industrijsku zonu već krenuo. Neke kompanije iz Gornjeg Milanovca su već kupile zemljište i čekaju da se pristupna saobraćajnica završi kako bi mogli da šire svoje proizvodne pogone. Radovi su zahtevni i podeljeni na dve poddeonice. Prvu od Tenka do Klatičeva i drugu od Klatičeva do Takova. Tranzitni saobraćaj će se u potpunosti razdvojiti od lokalnog, čime će se stvoriti bezbedna saobraćajna komunikacija u samom centru grada. Celokupna deonica podeljena u dva lota. Lot 1 je potpuno nova izgradnja saobraćajnice na kojoj se nalaze 4 mostovske konstrukcije, jedan nadvožnjak, 3 armirano betonska zida, 2 sanacije klizišta, dok je druga deonica, lot 2, rekonstrukcija postojećeg državnog puta. Najmanje 1000 ovako teških drumskih krstarica dnevno prođe centrom Gornjeg Milanovca. Uskoro će to biti prošlost. Zahvaljujući završetku ove obilaznice, rudnička prestonica prodisaće punim plućima. Marija Nikitović, Prva televizija.